Danas kao pravoslavni hrišćani slavimo Bogojavljenje, jedan od najvećih praznika hrišćanskih, i zato smo se okupili da na ovom mestu osveštamo ovu vodu. Baš onako kao što je Hristovim krštenjem osvećena voda Jordan i sve vode svuda u svetu, tako ćemo i mi taj događaj ponoviti da pokažemo da smo pravoslavni hrišćani. A niko ne može biti pravoslavni hrišćanin ko se ne krsti vodom i Duhom Svetim. Zato što je krštenje ulaznica za Carstvo nebesko, najvažniji događaj u životu svakog čoveka, novo rođenje, upisivanje u knjigu večnog života, zato je i crkva kroz vekove učinila da se ovaj dan na ovako jedan veličanstven način slavi. Oni najhrabriji među nama, oni možda najbolji pravoslavni hrišćani koji imaju srca, vere i petlje i ljubavi za Boga, stali su ovde ispred nas da danas primaju za časni bogojavljenski krst. Pre nego što im damo znak da mogu plivati, u jednoj zajedničkoj molitvi ćemo osveštati ovu vodu i prizvati blagodat Duha Svetog na njih, na nas i na čitav ovaj kraj i na čitavu Srbiju i na sve pravoslavne hrišćane. Neka nam ovaj dan bude blagosloven, Hristos se javi. Gospodi pomiluj, da je se silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha daruje blagodat spasenja i blagoslov kojim je Jordan blagosloven, Gospodu se pomolimo. Hriste Bože, i mir prosješen. Sveci Jordano, krsti rukom Svetog Jovana, Svetog Simeona Mirotočivog, Svetelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Alčkog i Petra Cetinskog, Sveti pravedni Bogotacu Jakima Jana i svih svetih, neka se smiluje na nas i spasi nas kao blagi čovekoljubiv. Amin. Onoga trenutka kada onaj venac oko krsta dodirne vodu, to vam je znak da se prekrstite i da krenete i plivate prema tom krstu. Neka vas Bog blagoslovi i sav ovaj narod koji se danas ovde sabrao i okupio. Braćo i sestre, Hristos se javi. Hvalite se. Ajde, ajde, ajde. Ajde, Niđo. Niđo, prvi si. Bravo, care. Bravo, majče. Još jedno moje pohvale, dostojanstvenije nego užas. Snima. Hvala organizatorima, hvala svima na ovom lepom danu i događaju. Neka Bog čuva ovo mesto, neka čuva ove ljude, sve vas koji ste plivali, svi vas koji se sabirate ovde u čast i slavu Božiju. Srećan praznik. Srećan praznik. Zlatibore, pitaj staru, da mi pamti ljubav staru. Zlatibore, pitaj staru, da mi pamti ljubav staru. Taranjevo odgovora, ne vraća se ljubav stara. Taranjevo odgovora, ne vraća se ljubav stara. Nema moje anđelije, vetar duva sa premije.